Novi Pazar grad je sa najmlađom populacijom u Srbiji, ali i grad koji mladima trenutno ne nudi dobru poslovnu perspektivu. Statistika kaže da je nezaposleno 24.000 ljudi, od toga više od 3.000 tekstilnih radnika. U gradu koji je 90-ih bio balkanska prestonica Teksasa, sada svega 50 proizvođača sa svojim brendovima, bori se da opstane u svetu u kome vladaju veliki igrači, kojima oni mogu da pariraju jedino kvalitetom i niskom cenom. Pa konkurentno je zbog toga što su cene izuzetno povoljne, a materijali koji se koriste pri izradi tih odevnih predmeta su na nivou materijala koje koriste najveći svetski brendovi kao što su Diesel, Ripley i ostali. Situaciju dodatno pogoršava i dvostruki standard koji država ima prema domaćim i stranim proizvođačima. Italijanski Benetton kao strani ulagač dobija 9.000 evra podsticaja od države za svako novo otvoreno radno mesto. Domaći proizvođači dobijaju mnogo manje. Moja kompanija je u prethodnih 3 godine dobila nekih 30.000 eura za subvencija za radnike i zaposlili smo nekih 20 radnika. Znači dobijamo, mada su u odnosu na ove koje dobijaju strani investitori izuzetno manje. Novopazarski tekstilci veliki novac uložili su u uvoz vrhunskih mašina, pre svega da bi ispunili zahteve Euro 3 standarda kvaliteta, potrebnog za izvoz na evropsko tržište. Ipak tu nije kraj borbe za tržište. Glavna konkurencija su Kinezi, koji jako lako dolazi njihova roba na naša tržišta, sa jako malim carinama i PDV-om. Nakon što se odeća uvezena iz Kine od carini, 90% se proda na buvljim pijacama i kineskim radnjama za gotovinu bez knjigovodstvenih zaduženja. Obim prodaje ove robe godišnje iznosi 800 miliona evra. Farmerke proizvedene u Novom Pazaru prodaju se najviše u zemljama regiona, ali zahvaljujući sporazumu o slobodnoj trgovini sa Evropskom unijom, sve češće nalaze svoje mesto u Italiji, Nemačkoj i Austriji. Do pre 15 godina u Novi Pazar se godišnje uvozilo 24 miliona metara Texas platna, od koga su pravili 20 miliona farmerki. Samo novopazarska pijaca beležila je mesečni promet od 50 miliona evra. Danas se ovde na novopazarskoj pijaci prodaje roba iz Kine i Turske. Ipak u Sandžaku ne odustaju. Oni koji ne mogu da imaju veliku fabriku i svoj brend, otvaraju male radionice u kojima šiju po narudžbini od velikih proizvođača. Tako u ovoj radionici u Sjenici šiju donji veš za poznatu firmu iz Italije. Eto, osnovali smo jednu malu firmicu s kojom imamo jedno 20 radnika kapacitet. Tako planiramo malo da proširimo tu firmu, malo da povećamo broj radnike, proširimo proizvodnju i tako. Vlasti u Novom Pazaru i Srbiji traže investitori kako bi spasili propasti nekadašnje tekstilne gigante poput kombinata Raška. A podršku očekuju i ljudi poput Hasana, jer bez razvoja malih i srednjih preduzeća ekonomija neće krenuti uzlaznom linijom. Vladimir Bobetić, Al Jazeera, Novi Pazar.